Poštovani gledalci, pratite emisiju 7+. Aktuelnu političku situaciju analiziramo s našim gostom, sa mnom u studiju, Sead Numanović, urednik portala politički.ba. Dobroveče i dobro nam došli. Pozdrav vama i vašim gledalcima i hvala na pozivu. Gospodine Numanović, evo krenimo od aktuelnih tema koje se tiču prepucavanja između američke ambasade u Bosni i Hercegovini i Milorada Dodika. Iz ambasade mogli smo vidjeti kako su poručili da je vlada SAD od 1995. godine uložila više od 2 milijarde dolara u inicijative koje se tiču podrške građanima Bosne i Hercegovine, od čega je 638 miliona direktno koristilo ljudima koji žive u BH entitetu RS. Dodik na to odgovara vrijeđanjem ambasadora, kaže kako ga plaćaju muslimani. Kako komentarišete sve to? Pa meni, moram priznati, ova zadnja inicijativa koju ima američka ambasada djeluje ozbiljno. Ta prepucavanja su samo vrh ledenog brijega, ispod toga se krije jedan snažan pritisak koji je ova američka administracija i ovaj američki ambasador u Sarajevu usmjerio na Dodika. On nema više ni bankovnih računa, a i sve je manje banaka, ostala mu je još jedna na koju se može osloniti, a i ona će uskoro završiti pod ledom. Tako da je to što mi gledamo sada mnogo više od običnog prepucavanja. U tom prepucavanju će se ovog puta, za razliku od brojnih ranijih situacija, Dodik nema inicijativu. On je dobio zasluženi odgovor na pitanje koje je sam postavio. Dakle, on je sam izazivao i dobio je po nosu kako mu i pripada i kako je i tražio. Američka ambasada i američka administracija u ovom slučaju provodi nešto što do sada nismo vidjeli. I prirodno je da u toj situaciji Dodik po prvi put nema inicijativu. On može koristiti najvulgarniji mogući riječnik, ali to mu neće ništa pomoći. Njegove poluge moći polako, ali sigurno se tope. To ne znači da je njemu kraj. Mislite da se nalazi u bezizlaznoj situaciji? Pa, ne znam je li u bezizlaznoj situaciji. On se jako nada da će mu Trumpova administracija otvoriti širom vrata i da onda može biti šerif u regionu, raditi šta hoće. Vidjet ćemo. Nisam ja uopće sada siguran da je Trump pobjednik predstojećih američkih izbora. Da je Biden bio kandidat, ostao kandidat, Trump bi sigurno pobjedio. Sada stvari postaju prilično neizvjesne. Vidjet ćemo, daleko je 6. novembar. Da, kada govorimo o ovom odnosu američka ambasada, američki ambasador i Milorad Dodik, mnogi su komentarisali da ambasador ne bi trebao da vodi takvu komunikaciju sa Miloradom Dodikom. Šta kažete vi? Zašto ne bi trebao? Ne razumijem. Mislim da ambasador Murphy je prije neki dan dobio najjaču moguću podršku koju je neki ambasador mogao dobiti u svom mandatu, a to je da mu je direktni šef Jim O'Brien stao iza leđa i rekao da je to što on radi politika vlade Sjedinjenih Američkih Država. I rekao je jednu veliku istinu koju Dodik pokušava svojim lažima sakriti, a to je da je Murphy ovdje, kao i svaki američki ambasador u bilo kojoj državi u svijetu, čovjek američkog predsjednika. Kraj priče. Način na koji ambasador Amerike u Bosni i Hercegovini vodi svoj posao je način koji on smatra najprikladnijim. I nemojte zaboraviti da je prvi put nakon dugo vremena Dodik u ofsajdu. Dakle, postoje rezultati koji se ne mogu poništiti. Da. Kada govorimo o ovome što je spominjao američki ambasador, o novcu koji su Sjedinjene Američke Države uložile u Bosnu i Hercegovinu, konkretno o novcu koji je otišao u BH entitet RS, mislite li da će možda doći do promjene svijesti među građanima? Hoće li se građani zapitati gdje je taj novac? Pa vidite, vrijeme čini svoje. Dodik je skoro već 2 decenije na vlasti, neprikosnoveno. On, da bi ostao na vlasti, svakim izbornim ciklusom širi svoj dijapazon partnera koje ima. Ono, znate, njegova je retorika Srpske akademije nauka i Beograda. I on jaše na tome, ali ništa nije vječno. Šta očekujete, šta će provoditi kada govorimo o deklaraciji koja je usvojena u Beogradu? Ništa.
Deklaracija je samo spisak, ono, popis, stavljeno je na jedno mjesto sve ono čemu je Bosna i Hercegovina, Crna Gora, Kosovo, Sjeverna Makedonija, pa u dobroj mjeri čak i Hrvatska izložena već neko zadnjih 20 godina ili čak 50 godina kada je Beograd u pitanju. To je spisak aktivnosti koje Beograd provodi. Jednom se zvao načrtanije, jednom se zvao memorandum sanu, sada se zove deklaracija. U suštini je to isto. Jedna hegemonistička, pa čak bi se usudio reći da je to neka vrsta nacifasišističke ideologije. Svi Srbi, jedan narod, jedan vođa, jedna država. Svi Srbi u jednoj državi. To nije dobro donijelo nikome, pogotovo ne Srbima. Ja mislim da ovaj režim koji u Beogradu je nešto najgore što je Srbe moglo zadesiti, treba će im decenije da se oporave od toga. Ovaj režim je sve suprotno onome što bi zdrav razum trebao reći običnom čovjeku da treba raditi. Apsurdna je situacija da je raspoloženje u Srbiji tako da vole Rusiju, ali još više vole eure. Vrlo malo ljudi će otići da živi i radi u Rusiji. Nema ništa raditi. Tamo je bijeda. Tako, ali će svako rado otići u jednu Njemačku ili Švicarsku ili Austriju ili Zapadnu Evropu. Da li onda Srbiji dobro polazi za rukom da i dalje vodi tu politiku balansiranja, da tako kaže? Ne mislim da se radi o balansiranju, mislim da se radi o šibicarenju. Da je tu u stvari jedna politika koju Aleksandar Vučić vrlo dobro radi. On svakom sagovorniku kaže ono što ovaj želi čuti, a onda u realizaciji se pojave neki problemi ili se stvari realiziraju. Njegova pozicija je takva samo zahvaljujući prirodnoj situaciji stvari. Srbija je najmnogoljudnija država u Zapadnom Balkanu. Zauzima veliku teritoriju, postoje neki prirodni resursi koji su zanimljivi svijetu, posebno Zapadu, ali postoje i u Bosni i Hercegovini. I Srbija je na njenu ogromnu nesreću talac jedne politike Aleksandra Vučića, koja je jedna vrsta kombinacije Miloša Obrenovića i Karađorđa. On ima batinaške formacije koje se obračunavaju sa svojim građanima i političkim neistomišljenicima, a istovremeno ima jednu prevarantsku politiku koju vodi prema svakome koga može prevariti. Prethodno smo kratko spomenuli predstojeće izbore, predsjedničke izbore u Sjedinjenim Američkim državama, dakle Trump i Kamala Harris. Možda je rano da još predviđamo rezultate, ali ako u tom kontekstu spomenemo Zapadni Balkan, šta je nekako bolja opcija? Uz to spomenimo da velika su bila očekivanja i od Bidenove administracije. Šta smo imali na djelu? Sve zavisi kako postavljate stvari, ko šta očekuje. Nemojte nikad zaboraviti da je kada je Trump pobjedio prije 8 godina, onda je Vojislav Šešelj izašao u Beogradu s onom majicom na kojoj je pisalo Trumpe Srbine. Ništa se nije desilo. U Sarajevu je pak 4 godine kasnije organizirana automobilska kolona da se proslavi dolazak Busha. Nije nam se nešto isplatilo. Zašto? Ja mislim da su tu dva ključna problema. Prvo, presitni smo. Cijeli region je presitan za bilo kog ozbiljnijeg svjetskog zvaničnika. Drugo, preneozbiljni smo. Mi smatramo da će, bez obzira, ne morate ni jedan subjekt staviti, ni Bošnjaci, ni Srbi, ni Hrvati, ni Albanci, ni Makedonci, ni Crnogorci. Svi smatraju da bilo koji svjetski državnik liježe i ustaje misleći o toj državi. To nije tačno. Nemojte zaboraviti isto onu sliku iz Bijele kuće kada je Aleksandar Vučić, pardon, doveden u Bijelu kuću i postavljen pred Trumpa da sjedi kao kažnjenik. Osim olovki iz Bijele kuće, on ništa nije dobio. Jedini koji su izvukli neku korist iz tog slikanja je Kosovo i Izrael. I to je u bilateralnim odnosima. Dakle, presitni smo. Ovdje jedino može neki teški, krvavi rat, ne dao Bog, ja ga ne očekujem realno, izazvati pažnju svjetskih lidera. Pošto se, hvala Bogu, to neće desiti, na nama je da konačno shvatimo da je ovo naša država,
o kojoj mi moramo voditi računa, a tu se nismo uopće pokazali. Kada spominjemo Trumpa, Dodik vrlo često u svojim izjavama upravo njega spominje i kako se nada njegovoj pobjedi i kako je možda to trenutak da on krene u realizaciju svojih planova. To samo govori o tome kako da to sada... Ma najjednostavnije rečeno, to samo govori o tome koliko je Dodik glupan. Mislim, ne može se biti tako neozbiljan i pričati bajke. Ja vjerujem da Dodik misli da će on, zahvaljujući svojim vezama sa ekstremnim desničarima, doprijeti do Trumpa i dobiti nešto. Pa on je 15 puta susreo sa Putinom. I šta ima od toga? On lično sigurno ima. Ali Srbi nemaju ništa, osim minusa. Opet se vraćam na onu sliku iz Bijele kuće kada Aleksandar Vučić sjedi u Bijeloj kući. Trump je tip čovjeka koji je, po principu, živi u svijetu realitija. I on je one man show. Svi ostali oko njega, da bi opstali, moraju biti dobri producenti i ništa više. To znači da oni moraju izvršavati njegove naredbe, kakve god da su, na najefikasniji mogući način. Kraj priče. Vi ste vidjeli u prvom mandatu kakav je Trump. Koliko je ljudi prodefilovalo kroz njegovu administraciju. Neki su djelovali moćniji od Trumpa. Preko noći ih se rješavao. Trump je svoj politički, svoj javni uspon, svoj procvat na javnoj sceni doživio onim showom u realityju You are fired. Otpušteni ste. Kada je pravio neku ekipu američkih mladih biznismena i od njih je dobirao ko su najbolji i highlight te emisije je bio kada Trump odluči koga će otpustiti. I ta rečenica, prosta i kratka, i je ubitačna. Otpušteni ste. Je nešto što je njega definiralo. I on će tako funkcionirati i u ovom mandatu. Kogod se ne bude uklapao u njegove rezone, je fired, je bivši. On, na primjer, ima dobru relaciju sa Orbanom, premijerom Mađarske. I kaže, predstavlja ga na nekom skupu tamo, kaže, on je divan čovjek, on je sposoban. Znate, on je premijer Turske. Znači, Trumpa ne zanima ni Orban, nek moli Dodik, jedan seoski džilkoš. Milorad Dodik računa i na litijsku groznicu s kojom, kako kaže, može trgovati sa Zapadom. Može li on u tome pronaći neki spas i može li se uopće govoriti o tome s obzirom na to da se radi o državnom zemljištu? Te količine litijuma koje postoje ispod Majevice i u Podrinju nisu zanemarljive. One jesu atraktivne, ali nisu Dodikove. Znate, svako od nas ima pravo da sanja. Ja, na primjer, sanjam da odem u Mongoliju. Ne znam zašto me ta država privlači, ali bih jako volio otići tamo. Ne mogu. Tako da Dodik može sanjati šta hoće. Kompliciranije su situacije. Da on može napraviti nešto, on bi realizirao, na primjer, onaj projekt u gornjem toku Drine. Čak ni to ne može. Plan rasta nije usvojen. 70 miliona eura iz Europske unije trebalo je pripasti Bosni i Hercegovini. Je li se, ali zbog tog novca, jel znamo da se trebalo pristati na izbacivanje stranih sudija i 276 intervencija iz RS-a? Kako gledate na cjelokupnu tu situaciju? Pa, mislim da je to je jedan nesretni splet cijelog niza okolnosti. Plan rasta sadrži ukupno 9 milijardi eura na period od 5 godina ili 7. Mislim da je 5 godina. Za 6 država Zapadnog Balkana. U tom raspodjeli nekoj teoretskoj Bosni je pripalo nekih oko 2 milijarde maraka, odnosno 1,018 miliona eura. Uslov za dobijanje novca su reforme. Kako, i sad, znate kako je modus operandi je uvijek takav da vi počnete sa nekim lakšim stvarima, pa onda postavljate teže. Evropska komisija je ovdje napravila jedan iskorak, pa je od početka insistirala na dvije stvari. Ustavni sud, poštivanje svih odluka Ustavnog suda na cijeloj teritoriji države Bosne i Hercegovine i popuna. Znači, DRS mora poslati dvoje sudija u Državni ustavni sud, poništiti zakone koje je donijela suprotne Ustavnom sudu i ukidanje entitetskog odlučivanja u
u konkurencijskom vijeću i vijeću za državnu pomoć. Zašto su baš te dvije agencije uvedene? Zato što je to početak realizacije zahtjeva Evropske unije koji je star, koliko su stari odnosi Bosne i Hercegovine i Evropske unije, da se sa Briselom razgovara samo sa jedne adrese. Ko će biti u toj adresi unutra u Bosni, to njih ne zanima. Jedna adresa. E sad, mi smo doživjeli situaciju da 16. jula Borjana Krišto pošalje kao predsjedavajuća vijeća ministara službeno pismo Briselu u kojem kaže nismo se uspjeli dogovoriti, ovi Srbi ne popuštaju ništa, ne možemo aplicirati za prvu tranšu, a onda je uslijedilo ono što se vrlo često zna desiti u politici Evropske komisije, da su oni faktički popustili pod ucjenama Milorada Dodika. Nisam uopće iznenađen zašto se to desilo, čak šta više, očekivano je. I onda je Evropska komisija sada upetljala u jednu stvar koja može biti vrlo opasna. A to je da je, kada su s druge strane stigli odgovori, gdje je rečeno, vidite, vi ste nama od početka govorili o ovim stvarima koje su za nas bile prihvatljive. Onda ste ih odjednom izbacili. To za nas nije prihvatljivo. Kada smo se mi postavili kao branitelji principa na kojima Evropska komisija insistira godinama, onda je neko iz Bosne, iz vijeća ministara, iz Sarajeva ili iz Mostara odlučio da kaže ovo su krivci. Nisu oni krivci od 16. nego ovi koji su slučajno Bošnjaci. To je jedna budalasta manipulacija koja nije prošla. Koja je samo naštetila onima koji su pokušali skuhati takvo nešto. Kada govorimo o evropskom putu Bosne i Hercegovine, kako biste ocijenili sve ono što smo do sada uradili? Da li nakon što smo dobili pregovarački status i to pod određenim uvjetima, da li možemo vidjeti da smo se i na jednom polju, da tako kažem, pomakli? Znate, moram biti iskren i direktan i reći da je to što ja mislim potpuno nerelevantno. Mi ćemo sada brzo, negdje u novembru, imati izvještaj Evropske komisije o napretku Bosne i Hercegovine za ovih proteklih 365 dana i tu ćemo vidjeti šta je. E sad, svi dosadašnji izvještaji u zadnjih 10 godina su najčešće korišteni riječi u tim izvještajima su nije bilo napretka. Mi stabilno tapkamo u mjestu. Dva su razloga za to. Prvo, mi ne razumijemo i ne želimo ulazak u Evropsku uniju. Drugo, to putovanje predugo traje. Mi smo na evropski put krenuli nakon samita u Solunu 2003. godine. 21 godinu kasnije sve izgleda, govorim za cijeli region, kao da smo mnogo dalje nego li smo 2003. godine bili. I idemo, dakle, unazad. Unazad idemo i zato što je, to je Chris Patten najbolje definirao, politika bila takva da su u Briselu se pretvarali da nam vjeruju kada mi kažemo da se mi reformiramo, a mi se pretvaramo da provodimo reforme. Tako da smo se obostrano lagali. I onda je uslijedio rat u Ukrajini koji je iz temelja promijenio stvari. I sada taj rat u Ukrajini koji faktički pravi dva bloka, jedan zapadni, i mi smo i prirodno, i mentalitetski, i po svemu dio tog zapadnog svijeta, i hladnoratovski istočni blok u kojem je konglomerat država koje sve povezuje samo jedna stvar, da prvenstveno mrze Ameriku, a onda ostale stvari manje više. I sada smo mi tu negdje u suštini sve što smo dobili u zadnje tri godine iz Brisela je nešto na lijepe oči. Zahvaljujući, pod navodnike, nažalost, ratu u Ukrajini. Šta onda kada završi se ta politika popuštanja? Pa, to je nekakvo đavolje kolo koje može dugo trajati. Ta blokovska podjela će se završiti u naredne 3-4 godine. Kako kogod da bude na čelu Amerike ili Njemačke ili Francuske, to će se završiti. I imat ćemo jasnu neku situaciju. To ne znači da će na ovoj zapadnoj strani teći med i mlijeko, a da će na istočnoj biti kijamet. Uvijek će biti tu nekakva mješavina. Sve zavisi od spleta okolnosti. Međutim, za nas je mnogo bitnije da nekako
skontamo, ali to nikako ne dopuštamo sebi, da je ovo naša država i da je mi moramo graditi i mi moramo biti faktori u njoj. Prijatelji, dobrodošli, hvala na pomoći. Neprijatelji, lako ćemo s vama, obračunat ćemo se. Jer to i tražite. Ali je naša država. Moramo brinuti o njoj. O državi se brinete tako što donosite dobre zakone koji se primjenjuju. I tu dolazimo do ključnog problema. Ovo je država u kojoj ne vladaju zakoni. Država u kojoj ne vladaju zakoni je osuđena na nestanak. Ona ne može opstati. Ko će promijeniti takvo stanje? Šta vidimo od trenutne vlasti? Pa, nema tu nikakvog selameta. Znate, kad vi pogledate političku scenu, to je sve stranka jednog lica. Pa, mislim da nama lideri ne trebaju. Ovo nije vrijeme lidera. Drugo, lideri se ne crtaju. Oni se stvore. Kako se, hvala Bogu, vi ste mladi pa se ne sjećate. Ja se sjećam i tog vremena pada socijalizma i uspostavljanja višestranačkog sistema. Niko nije razmišljao o tome da će se pojaviti jedan bošnjački lider koji će artikulirati nekvo bilo šta je u srcu Bošnjaka i to pretvoriti u političku platformu. Mogli smo crtati koga hoćete. Onda u to vrijeme su političke zvijeri pod navodnicima bili neki potpuno drugi ljudi. Vi ne možete predvidjeti ko je lider. Lidera napravi vrijeme, iskušenja koja se postave pred njim i način na koji se on nosi s tim iskušenjima. Mi sada imamo ozbiljna iskušenja kojima će neki odgovor će biti dat na to. Kakav će biti zavisi od nas. A nismo svjesni da su to sudbinske stvari. Ovakve političke i historijske okolnosti dovodile do nestanka imperija nekih malih naroda. A mi na Zapadnom Balkanu smo stvarno, bez obzira na to imali nas 6 miliona ili 2 miliona, stvarno premali. Kako gledate na funkcionisanje državne koalicije i vjerujete li da će ta koalicija potrajati do kraja mandata? Ako sagledamo kompletnu situaciju i vidimo kakve uvjete postavlja s jedne strane Milorad Dodik, a s druge strane Dragan Čović. Dobro, vi ste već odgovorili dijelu na to pitanje. Ovo nije vladajuća koalicija, ovo je koalicija Dodika i Čovića koji ispostavljaju zahtjeve i koji se jedan po jedan stabilno ispunjavaju. Mislim da realno neće doći do promjene koalicije na državnom, a pogotovo ne na federalnom nivou. Nisam siguran da će se nekakva ozbiljnija velika promjena vladajućih struktura desiti ni nakon izbora 2026. godine, jer se lahko može desiti da HDZ koji izmjenama izbornog zakona koje je napravio Kristijan Schmidt u izbornoj noći prije dvije godine, HDZ-u se daju svi ključevi vlasti u rukama. Oni odlučuju ko je, bez obzira na ishodi, na glasanje, na ishod izbora, na to koliko je ko dobio glasova. HDZ preko svog kluba Hrvata u Domu naroda odlučuje ko će biti vlast i koliko ja razumijem poruke koje se emitiraju iz HDZ-a Bosne i Hercegovine je da su oni vrlo voljni da ponove scenarij sa Fadilom Novalićem u formi Nermina Nikšića da on ostane još 4 godine tehničkog mandata na vlasti. Jer sve ono što su do sada tražili, pa i više od toga su dobili. Ako se sjećate, SDP je bio vrlo glasan i grlat u tome, čak i odlučan na društvenim mrežama, da SNSD neće dobiti upravu za indirektno oporezivanje. Uprava za indirektno oporezivanje je šaptom pala. Onda su to pokušavali da kompenziraju pričom da su dobili upravu ured za koordinaciju reforme javne uprave. Pa su i to prepustili. Mi stalno gledamo da kako trojka daje jedan po jedan ustupak. Ja nisam vidio i volio bih da griješim i volio bih da me neko ispravi. Pardon. Ali nisam vidio koji je to ustupak ili koji je to gest dobre volje napravljen s druge strane. Mi smo, na primjer, gledali kako se u federalnom parlamentu nameće
Marin Vukoja za sudiju Ustavnog suda, nisam vidio da je neko od zastupnika iz vladajuće većine rekao, dobro, eto, ovo moramo, ali i vi morate skloniti onaj križ koji ste nelegalno napravili iznad Mostara. Ili, i vi morate konačno početi poštivati odluke Ustavnog suda Federacije da županija nije ustavna kategorija, nego diskriminatorski termin. Ili, i vi morate konačno shvatiti da su Bošnjaci konstitutivni narod kao i Srbi u federaciji i ta ćirilica mora biti u zapadnohercegovačkom, u hercegovačko-neretvanskom i u kantonima gdje vi vladate ravnopravno pismo, kao i Bošnjaci i Hrvati ravnopravni narodi, pa vi morate prihvatiti da je vaša zakonska obaveza i ne smijete kršiti zakon da predsjedavajući gradskog vijeća Čapljine ne može biti Hrvat, da predsjedavajući gradskog vijeća Stoca mora biti izabran, a ne može njegovu funkciju vršiti Hrvat kao zamjenik. Vi kršite odluke Ustavnog suda i vi kršite zakon i zbog vas je dobro da imamo te. Nisam to vidio. Znate, NIP postoji i u Čapljini i u Stocu. Kako se nisu sjetili da se malo pobrinu o tim ljudima tamo? Dakle, ono što mene jako brine jesu ti stalni postupci ustupaka prema Čoviću, pa i prema Dodiku, i stalni narativ koji Čović kaže, e sada je ovo novi test za funkcionalnost koalicije. Pa dobro, majko mu, imali neki Nermin Nikšić koji će reći, pa ovo je sad naš test za funkcionalnost. Poštujte zakone. Ne može križ. Ne možete mi praviti hrvatsko kazalište u sred Mostara, a ne dopuštati islamskoj zajednici da na svojoj zemlji izgradi objekat koji nije vjerskog karaktera. To se onda zove drugačije ako vi to radite. To nije demokratija. Toga nema. Zašto? Državni parlamentarci, ministri od početka ove sedmice su na kolektivnom godišnjem odmoru s obzirom na njihov rad proteklih nekoliko mjeseci i na broj održanih sjednica, usvojenih zakona. Hoćemo li osjetiti to odsustvo? Je li bilo efektivnog rada? Samo kratko, molim vas. Pa vidjeli ste i sami šta su oni sami rekli. Pa i njih je stid koliko ne rade. Čak više ne mogu se pokriti ni blokadama, jer blokade svako malo neko drugi inicira. Više ne možete uhvatiti ko sad blokira šta. U suštini, odmaraju se od kuknjave da ne rade ništa. Gospodine Numanoviću, hvala vam lijepo na izdvojenom vremenu. Hvala vam za vaše večerašnje analize. Hvala vama. Hvala lijepo. Toliko za večeras, poštovani gledaoci. Ostanite dalje uz program Hayat televizije i portal hayat.ba. Hvala za pažnju i doviđenja.